I za redovno investicijno održavanje dajemo sredstva i sam vrtić iz sopstvenih prihoda, pokušava da sanira objekte, nije to mali broj objekata i velike su površine. Ali mi smo danas zahvalni što je gospodin Antonijević prihvatio našu ponudu da gostuje mimo onog protokola vezanog za konferenciju 12, da obiđe i jednu školu i predškolsku ustanovu, da ga upoznamo sa našim problemima. Mi smo notirali sve ono što je važno za naše škole i za našu predškolsku ustanovu. Ovdje smo naravno razgovarali o sanaciji fasade, o otvaranju eventualno sportskog vrtića, o uređenju i rekonstrukciji grejanja, o priključku na centralno grejanje onog objekta Bambi i Lane. I u tom smislu očekujemo partnerstvo pre svega sa ministarstvom, jer na taj način funkcionišemo dobro, ostvarujemo partnerstvo sa ministarstvima, ulažemo sredstva opštine i sa sredstvima iz Republike gradimo, dograđujemo i rekonstruišemo objekte. Tako da se nadam da će ovo biti početak jedne uspešne saradnje sa ministarstvom, s obzirom da je gospodin Antonijević prvi put kod nas. I ima puno tema koje su zajedničke, ima puno novina koje mi apsolutno podržavamo, najavi su novi zakoni i nadam se da ćemo biti u prilici da preko školske uprave i direktno budemo na stalnim kontaktima kako bi unapredili i predškolsko i osnovno obrazovanje na našoj teritoriji. U ovom trenutku definišemo investicije u toku letnjeg perioda i u predškolsku ustanovu i u škole. Pa ćemo vidjeti šta je od prioriteta. Mi generalno, znači, za osnovno srednje obrazovanje izdvajamo oko 130 miliona, vrtić ima budžet oko 120 miliona sa svojim prihodima. To su sredstva sa kojima raspolažemo i zavisno od prioriteta ulagat ćemo u dogradnju, u rekonstrukciju, u adaptaciju. Ne mogu ništa da kažem.